U okviru 20. sportskih igara mladih koji se organizuju širom Srbije u Staroj Pazovi organizovan turnir u odbojci, na kojem je učestvovao veliki broj timova sačinjenih od dece koja već treniraju odbojku, ali i onih koji vole ovaj sport i žele da se u njemu isprobaju. Mi smo generalni organizatori igara u Srbiji, zapravo sprovodimo takmičenje po celoj zemlji. Više od 18 gradova ove godine imamo sportske igare mladih i mališani iz tih gradova i priliku i uopšte iz regiona da se takmiče. Tehnički organizator turnira koji je održan u hali u ulici Branka Radičevića je odbojkaški klub Jedinstvo, a učestvovalo je 16 ženskih i 5 muških ekipa. Sportske igre mladih promovišu način života koji se temelji na razumevanju, prijateljstvu, solidarnosti i fair playu kao alternativama negativnim trendovima današnjice koji se na izrazit način reflektuju na najmlađu populaciju. Cilj ovih igara je druženje dece, druženje, saradnja i da se što više druže, se bave sportom, jer odbojka je sport, plemeni sport, odbojku igra mnogo dece u Srbiji, prevashodno ženske dece, a drago mi je da danas ovde imamo, još jednom kažem, 5 muških ekipa i dovoljan je broj muškaraca, tako da ne kažemo da odbojka je samo ženski sport, odbojka je muški sport. Turniri koji se organizuju u sklopu sportskih igara mladih organizuju se iz 10 sportova za sve mališane iz Srbije koji žele da učestvuju. Sportske igre mladih održane su po prvi put 1996. godine sa glavnim ciljem da omoguće osnovcima i srednjoškolcima učešće u organizovanim sportskim takmičenjima i drugim besplatnim aktivnostima tokom leta.